U Tutinski dom zdravlja stiglo je 800 doza vakcine protiv gripa. Aplikacija vakcina hroničnim bolesnicima i svim zainteresovanim započinje sutra, 28. septembra, na svim vakcinalnim punktovima doma zdravlja. U cijelom svijetu osnovna strategija borbe protiv gripa podrazumijeva upotrebu vakcine. Za svaku sezonu gripa Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje sastav vakcine koji je jedinstven za cijeli svijet i zavisi od aktuelnih sojeva virusa. Ove godine u Dom zdravlja Tutin stiglo je 800 doza vakcine protiv gripa. Evo, kao i svake godine u ovom periodu, rane jeseni dobili smo sezonsku vakcinu protiv gripa i obavještavamo naše građane da mogu od sutra 28. da dođu na vakcinalni punkt Doma zdravlja kao i na vakcinalne punktove na teritoriji naše opštine u mesnim centrima Leskova, Delimeđe, Ribariće i Crkvine. Imaće i tamo vakcina besplatnih. Vakcina je ista kao i prošle godine, Influvac četvorovalentna, jako kvalitetna vakcina, i preporučio bih svim hroničnim bolesnicima i svim koji su zainteresovani, a nalaze se u tim rizičnim grupama, da se što prije vakcinišu kako bi zaštitili sebe od nadolazeće epidemije virusa gripa. Znači, od sutra počinje vakcinacija, treba da se jave svom izabranom lekaru i u dogovoru sa njim da se upute na našu službu i na druge vakcinalne punktove da prime vakcinu. Vakcina se preporučuje posebno hroničnim bolesnicima i svim građanima koji žele da se zaštite od virusa, napominje dr. Eminović. Pa tu su ovi, prije svega, rizične grupe su hronični pacijenti, kardiovaskularni pacijenti, bubrežni bolesnici, plućni bolesnici, dijabetičari i sve starije osobe, kao i zdrave, mlade osobe u tim službama koje su izložene čestim i tim kontaktima sa velikim brojem ljudi, tim kolektivima i tako. Doktor kaže da je sada pravo vrijeme za vakcinaciju. Sezona gripa se očekuje tamo u zimskim mesecima, negde od januara meseca, ali je pravo vrijeme sad u oktobru mesecu da se stekne taj imunitet, kako bi na vrijeme onda organizam bio spreman, ukoliko dođe u kontakt sa tim virusom, da odreaguje kako treba. Standardno je kod svih vakcina taj imuni odgovor na vakcinu, traje od 3 do 4 sedmice. Znači, treba da se primi vakcina u oktobru mesecu da bismo već za tu sezonu zimsku naš imunni sistem pripremili za eventualni taj sukob sa tom infekcijom. Virus gripa se vrlo lako i brzo prenosi sa osobe na osobu u jesenjem i zimskom periodu, kada se više boravi u zatvorenom prostoru. Jedino pravovremeno vakcinisanje spriječava epidemiju gripa i dodatne zdravstvene komplikacije. Tako je, vakcina protiv gripa, sezonski grip, znači svake godine se na veliki broj sad tih referentnih laboratorija u svijetu, na severnoj i južnoj hemisferi, koje vrše kontinuirani nadzor nad tim simptomima koji se javljaju i slični su gripu, i izoluju se ti dominantni virusi koji izazivaju te tegobe, i svake godine se pravi poseban, odnosno karakterističan za tu sezonu gripa, ta formula, odnosno ta vakcina za tu sezonu. Zato se svake godine mora vakcinisati, ta je kratkotrajna vakcina, jer se veoma česte mutacije dešavaju kod tih sojeva koji izazivaju virus gripa. Zato je važno da ti pacijenti koji su hronični i starije osobe i osobe koje su u čestom kontaktu sa ljudima koji žive u kolektivima i u tim službama rade gde su izloženi čestim kontaktima i mogućim infekcijama, da se zaštite što prije.